Na izmaku 2022. godine Eliksir pravi statistiku, Eliksir svodi račune, godišnje račune. Mi na nivou godine operišemo veliki broj pacijenata. U okviru jedne novogodišnje akcije, u okviru svih tih rezultata i zahvalnosti prema našim pacijentima koji iz različitih krajeva, ne samo Srbije, već ex-Jugoslavije, dolaze sa punim poverenjem i željom da im pomognemo. Mi smo u toku meseca decembra i januara dali jednu akciju popust 20% na cenu operacije katarakte. Sa željom da što više pomognemo ljudima, sa željom da svi progledaju. Pregledi i operacije dece i odraslih u specijalnoj oftalmološkoj bolnici Eliksir u Novom Sadu u saradnji sa Ruskom očnom klinikom Fjodorov iz Kaluge. Eliksir, vaš korak na putu ka svetlosti.